Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije pregled najvažnijih vijesti. Predsjednici Republike Srpske i Srbije Milorad Dodik i Aleksandar Vučić položili su danas vijence na spomen obilježje na Petrovačkoj cesti. Dodik i Vučić odali su poštu srpskim stradalnicima koji su ubijeni 7. avgusta 1995. godine kada je hrvatska avijacija u pogromu Oluja bombardovala srpske izbjegličke kolone na putu u selu Janjila kod Bosanskog Petrovca. Danas smo na Petrovačkoj cesti da kažemo da nećemo zaboraviti naše žrtve, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nakon polaganja vijenaca na spomen obilježje na Petrovačkoj cesti. Evo nas ponovo u danu kada obilježavamo naše stradanje. Petrovačka cesta, znana još iz Drugog svjetskog rata, na neki čudan, bolan za Srbe način potvrđena je ponovo i 95. godine kada su ponovo na identičan način ovdje ubijani naši ljudi, naša djeca, naši roditelji. Okupili smo se ovdje i okupio nas je ovdje Aleksandar Vučić, čovjek koji nije oklijevao da pomogne da se ovdje napravi spomen obilježje, a evo i sada je došao tu, kao par pravi patriota, čovjek koji voli srpski narod i se god on nalazio, koji sada dok smo dolazili ovdje, oduševljen je potom krajolika, i naravno sa žalom zašto se sve tako desilo. Ovdje smo da obilježimo stradanje, ali jednostavno da kažemo da nećemo zaboraviti naše žrtve. Hoću da kažem da Srbija koja je bila sklona sve do Aleksandra Vučića da potisne sve te događaje nekako u zaborav, da ne bi druge ljutili. Čak sam na njegove neke prethodnike kada sam molio da pravimo film o Jasenovcu, o nečemu, direktno smo mi govorili, nemoj da to radimo, da ne ljutimo druge. Što govori o tome na koji način je mentalitet bio prisutan po ovim našim raznim stradanjima. Danas je to sve promijenjeno. I želim da znate da danas smo ovdje zato što je Aleksandar Vučić prije 10 godina, kad sam jednom boravio kod njega, rekao obilježit ćemo zajedno zajedničke naše mjesta stradanja i to je neophodno. Ljudi, narod bez sjećanja, apsolutno teži da mu se to ponovi ono što je bilo teško. Gubitak Krajina bio je za srpski narod bolan trenutak. Ne samo izgubljena materijalna sredstva, izgubljeni zavičaj, izgubljene duše, izgubljeni životi je nešto što je zaista nedoknadivo za jedan narod kakav je naš. Ali evo, moram da kažem da svjedočimo tome da Srbija danas je jača, da je Republika Srpska isto danas snažna i jak, jednako pomognuto Srbije kao nikada do sada. I to naš narod u Republike Srpskoj treba da zna. I 4 opštine ovdje u federaciji gdje je većinsko srpsko stanovništvo izdašno je pomagato sredstvima vlade Srbije i Republike Srpske i mi ćemo nastaviti to da radimo. Mi Srbi se trudimo da pokažemo pijetet prema tuđim žrtvama, ali nas nemojte tjerati da zaboravimo srpsku djecu, da se odričemo svog ognjišta, svog imena i prezimena, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon polaganja vijenaca na spomen obilježje na Petrovačkoj cesti. Mi Srbi moramo da pokažemo pijetet prema tuđim žrtvama i trudimo se zaista da to učinimo, da kažemo da poštujemo hrvatske žrtve, da poštujemo bošnjačke žrtve, ali nemojte da nas terate da zaboravimo srpsku decu ubijenu samo zato što su nosila srpsko ime i prezime. Nemojte da nas terate da se odričemo svojih ognjišta, da se odričemo svog imena i prezimena, jer to nećemo da učinimo. Kod nas je u onoj Jugoslaviji, pa Boga mi, 45 godina ćutano, namerno prećutkivano sve o teškim zločinima, najstrašnijim koji su se događali na teritoriji NDH. I valjda je to bilo Bogu ugodno da ćutimo, jer time nismo nikoga izazivali. Čim bismo rekli neku reč, bili bismo prokazivani, napadani i optuživani da nešto rušimo. A oni koji bi bili hrabri, retki oni koji su bili hrabri, u stvari bi gradili šansu za opstanak, jer od prećutkivanja nema ništa. I mi ne tražimo od drugih da prećutkuju zločine nad svojim narodom. Naprotiv,
O tome mora da se govori. Ali ni mi više nikada nećemo da ćutimo o teškim zločinima nad našim srpskim narodom. Veze Srbije i Republike Srpske su snažne i neraskidive, što smo potvrdili na današnjoj sjednici Savjeta za saradnju Srbije i Srpske, istakla je srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. I u buduće ćemo nastaviti da razvijamo saradnju i realizujemo zajedničke projekte na ponos i na korist našeg naroda, kao i svih građana Srbije i Srpske, navela je Cvijanovićeva na Instagram profilu. U Banja Luci je danas održana sjednica Savjeta za saradnju Republike Srpske i Srbije. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković i premijer Srbije Ana Brnabić potpisali su danas u Banja Luci sporazum o izgradnji dva memorijalna centra posvećena jasenovačkim žrtvama, i to u Donjoj Gradini i Beogradu. Dokument je potpisan u prisustvu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, srpskog člana predsjedništva BiH Željke Cvijanović i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Potpisnici memoranduma se obavezuju da će obezbijediti uslove da se centri izgrade u skladu sa najvišim standardima i da budu dostojni sjećanja na žrtve Jasenovca, navodi se u saopštenju. U sarajevskom naselju Stup sinoć su pripadnici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo izveli veliku akciju u kojoj je zaplenjeno više od 20 kg narkotika te dijelovi skupocjenih automobila. Droga je bila sakrivena u buradima, ulična vrijednost zaplenjenih narkotika se procjenjuje na 700.000 maraka. Prema prvim informacijama uhapšen je SK, a u četvrtak naveče policija izvršila pretres stambenih objekata i vozila koje koristi. Osumnjičeni je predat u prostorije za zadržavanje osoba lišenih slobode MUP-a kantona Sarajevo, te će nad njim biti provedena daljna kriminalistička obrada. SK se tereti da je počinio krivična djela, neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i teška krađa. Puls grada nastavljamo aktualnostima iz istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. Obilježen dan odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca. Mjesec dana javnog uvida u regulacioni plan sportsko-rekreacijono područje Jahorin na području opštine Trnovo. U principovom i parku velikana u istočnom Novom Sarajevu uređene klackalice, stavljene nove dječje ljuljaške i zamijenjene česme. Dragana Đurđić, mlada košarkašica Igmana, učestvuje u kampu Srbija te zove. Služenjem liturgije u crkvi Svetog sveštenog mučenika Petra Dabrobosanskog Zimonjića u Vojkovićima i parastosom za poginule i umrle borce, danas je obilježen dan odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca, naselja u istočnoj Liđi. Ispred spomen sobe u okviru manifestacije 4. avgust da se ne zaboravi položeni su vijenci, a potom je u parohijskom domu u Vojkovićima organizovan prijem za porodice poginulih boraca i goste. Cvijeće je položeno i kod spomen krstova u Grlici, crkvicama i na Kuli. Manifestacija 4. avgusta, da se ne zaboravi, svake godine se organizuje u znak poštovanja žrtve koju su borci i stanovništvo naselja Vojković, Grlica i Krupac podnijeli za odbranu ovih prostora, ali i kompletne Sarajevsko-Romanijske regije i Republike Srpske. U borbama za odbranu Vojkovića, Grlice i Krupca 4. avgusta 1992. godine poginulo je 7 srpskih boraca, 14 je teško, a 20 lakše ranjeno, a za odbranu ovih prostora tokom rata poginulo je 217 boraca. Za Vojkovića, Grlicu i Krupac, kaže Nemanja Močević, sin poginulog borca, 4. avgust je najsvetiji datum. Na ovaj dan su domaćini vojnici odbranili agresora teritoriju naše selo, da nam se ne bi desio nama civilima neki zločin. Na današnji dan je 7 ljudi dalo život za ovo mjesto. Tokom čitavog rata 217 i zaista nama mlađima jedino što je ostalo da se prisjećamo njih, da im odajemo počast i da dolazimo na sve ove datume i obilježavamo datume stradanja srpskog naroda. Za istočnu Iliđu 4. avgust je veoma značajan datum, dan tuge, ali i ponosa i radosti, kaže Goran Šehovac, predsjednik opštinske boračke organizacije Iliđanski borac. Tužan dan je za ljude i za porodice koje su izgubili najmilije, a koji su ostavili nešto najvrijednije, a to je život za Republiku Srpsku. A radostan dan je za sve nas preživile tada i danas koji smo odbranili na ovu teritoriju. Tad ljudi iz Vojkovića, Grlice, Krupca i ovo čitavo dijelo ovdje nisu stali na branik otadžbine zajedno
sa svojim porodicama i svojom maloljetnom djecom u ovom samom naselju, rat bi, mislim, otišao skroz drugom pravcu. Ljudi nisu imali gdje pobjeći odavde. Znate, kad kažu ove federalne televizije, federalni mediji, da dolaze ovdje neki dobrovoljci, onda saberete se da ljudi odavde, da ljudi koji su živjeli čitav život ovdje nisu dobrovoljci, nego su ovo porodice, starosjedioci i nisu imali gdje pobjeći, iz kojeg razloga, zato što su iza leđa njihova djeca, žene i majke. I Linjača koju gledate ovdje, Igman ovaj koji gledate vamo, znate, kažu muslimani i bošnjaci da smo mi njih sa brda gađali, a mi svoje najmilije po danu nismo mogli sahranjivati, nego smo morali samo kad padne mrak. Iz kojih razloga? Zato što su nas i muslimanske snage i NATO brze intervencije i muslimanske snajperisti iz Igmana tukli po Vojkovićima, Grlici, Krupcu, a i po Iliđu, Boga mi dole, i po Neđarčima i Kasnoskoj. Zato je ovaj sveti dan i ovo sveto mjesto ovdje gdje je poginulo, ovo mjesto je dalo 217 boraca za Republiku Srpsku i boračka organizacija prati tu kulturu sjećanja. Ne smijemo je nikad zaboraviti. Ova naša djeca ne smijemo nikad zaboraviti. Ne smijemo mi nikad zaboraviti ovi živi koji smo ostali. Mi živi treba da prenosimo na djecu. Naša djeca da treba da prenose na svoju djecu da se ovo nikad ne zaboravi. Napada muslimanskih snaga na položaje Vojske Republike Srpske na području Vojkovića, Grlice i Krupca 4. avgusta 1992. godine prisjeća se i Boško Tomić, izaslanik srpskog člana predsjedništva BiH, nekadašnji pripadnik Vojske Republike Srpske. Ja sam bio tada na Niškoj visoravni, to je bio jedan žestok napad. On je počeo i trajalo je to desetak dana u julu mjesecu. Bi se to bilo smirilo na tim linijama, a onda su ovdje krenule borbe. I ovo je bilo strašno. Ovi ljudi, ne samo borci, nego i narod, narod je ovdje heroj. Trebalo je ostati kad u toku dana padne par stotine i do 1000 granata. Tuku snage za brzu intervenciju, tuku Bošnjaci, tuče sa svih strana. Narod nije izlazio sa ovih prostora, jednostavno ostao. Ovaj narod, za razliku od drugih, na ovim prostorima je najviše podnio tereta. Blizina neprijateljskih linija i na dometu, pušćanom dometu, je bilo teško opstati. Mislim da posebnu pažnju treba posvetiti ovom prostoru i pokušati na neki način da zbog ljudi koji su dali svoje živote ovdje stvaramo puno ambijent i uslove u kojem bi mogli i trebali da opstanu, da ostanu, opstanu, da žive na ovim prostorima. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božević naglasio je da je 4. avgust jedan od najznačajnijih datuma u odbrani Sarajevsko-Romanijske regije i ovog dijela nekadašnje Srpske Iliđe, današnje Istočne Iliđe. Na prostor na kojem su vjekovno živjeli Srbi i na kojem i dan danas žive Srbi, sigurno prostor koji će i u budućnosti predstavljati mjesto sa kojeg šaljemo poruke, prije svega one koje idu u pravcu da se ne zaboravi, kao što sama manifestacija nosi i naziv, ali i poruke mira, s obzirom da vrijeme koje je pred nama treba da bude vrijeme kada ćemo svi zajedno raditi na onome što treba da bude u korist svih naših stanovnika, ali opet 4. avgust, ne samo za ovaj ovdje prostor, je i datum kada smo jako tužni zbog egzodusa svih onih krajiških Srba koji su morali napustiti svoja ognjišta, a naravno i datum kada se sjećamo svih onih stradalnika i onih koji su u prošlom odbrambeno-otadžbinskom ratu na ovaj datum izgubili svoje živote, a i oni koji su izgubili živote u Drugom svjetskom ratu, Prvom svjetskom ratu i svim ratovima u kojima je srpski narod i srpska vojska pokazala svoju humanost, pokazala svoju hrabrost i branila ovaj prostor. Svakako, mora da kažem da je 4. avgust prilika kada treba da se sjetimo i ratnih puteva druge Sarajevske lake pješadijske brigade koja je bila u sastavu Sarajevsko-Romanijskog korpusa i koja je jedinica, odnosno brigada u sastavu Vojske Republike Srpske koja je na jedan herojski, viteški način branila svoju liniju odgovornosti koja je bila jako duga i sigurno da svih ovih 217 poginulih boraca, svih oni koji su ranjeni i ostavili svoje dijelove
tijela za stvaranje Republiku Srpsku, demobilisani borci zaslužuju zajedno sa boračkom organizacijom Iliđanski borac, koja je organizacija od opšteg interesa za opštinu Istočna Iliđa, da se sjećamo svih ovih datuma, svih datuma koji su značajni za Srpsku Iliđu, danas Istočnu Iliđu. Sjećanje na sve datume značajne za srpski narod i Republiku Srpsku obaveza su svih nas i budućih generacija, istakao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić. Danas se u Istočnom Sarajevu, odnosno ovdje u Istočnoj Iliđi, u naselju Vojković, sjećamo 4. augusta 1992. godine, kada je odbranjeno ovo područje u jednom masovnom napadu muslimanskih snaga, tada na ovo vijekovima, slobodno mogu reći, srpsko selo i srpsku zemlju, odbranjeno je područje uz brojne žrtve i danas se sjećamo tih žrtava. Ali ne sjećamo se samo današnjeg dana, nego se sjećamo svih dana u periodu 1992-1995. kada su u odbrambeno-otadžbinskom ratu ljudi ginuli za slobodu, odnosno za odbranu prije svega svojih kuća, svojih domova, svojih ognjišta, a potom i onoga što se zvalo Srpsko Sarajevo, odnosno Republika Srpska. I pogledajte, danas je 4. august. 30. jula smo bili u Trnovu, bili smo na Rogoju. Danas 4. augusta smo ovdje u Istočnoj Iliđi. 13. augusta ćemo biti na Nišćima. Znači praktično ne postoji dan. Danas obilježava se i Oluja kada je stradalo više od 2200 ljudi u akciji Hrvatske vojske, a 250.000 izbjeglo. Znači ne postoji dan u ovoj zemlji kada ne obilježavamo stradanje nekog vojnika ili nevino stradalog civila. Šta to govori? To govori da su Srbi na ovim područjima bili na svom i da su branili svoje. Ovdje nisu stradali Srbi iz drugih krajeva bivše Jugoslavije. Ovdje nisu stradali Srbi iz Srbije, Srbi iz Hrvatske. Ovdje su stradali Srbi iz Bosne i Hercegovine, odnosno Srbi Republike Srpske, ljudi koji vijekovima su živjeli na ovom području. Stradali su civili koji su bili napadani, pokušavali su da budu protjerani i neprijatelji su pokušavali da ih protjeraju s ovih područja, stradali su vojnici koji su branili te civile. To govori o karakteru odbrambeno-otadžbinskog rata i to je poruka svima nama da to stradanje svakodnevno u periodu 1992-1995. godina je opomena da je danas Republika Srpska vrijedna onoliko koliko je vrijedno 30.000 života koji su dali za ovu republiku. Sa obilježavanja dana odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca upućena je poruka da se samo srpskim jedinstvom oko vitalnih nacionalnih interesa može očuvati Republika Srpska, za koju su date hiljade života. U završnici manifestacije 4. avgust, da se ne zaboravi, bit će odigrane utakmice u malom fudbalu, a predviđen je i kros odbrane Vojković i Grlica Krupac. Iz opštinske boračke organizacije Iliđanski borac najavili su da će u novembru za Mitrovdan u kompleksu Veljine biti otvoren centralni spomenik na kojem će biti upisana imena svih boraca poginulih na sarajevskim ratištima. Nacrt regulacionog plana sportsko-rekreacijono područje Jahorine na području opštine Trnovo biće izložen na javni uvid od 5. avgusta do 5. septembra, saopšteno je iz ove lokalne zajednice. Javni uvid se može izvršiti u prostorijama Odseka za financije, prostorno uređenje i stambene poslove opštine Trnovo i prostorijama nosioca izrade plana UNIS, Institut za ekologiju, zaštitu na radu i zaštitu od požara Istočno Sarajevo, svakim radnim danom od 8 do 15 časova. Primjedbe, prijedlozi i sugestije na nacrt plana mogu se upisati u knjigu koja će se nalaziti u prostorijama u kojim će nacrt plana biti izložen ili dostaviti u pisanoj formi na adresu opštine Trnovo, Odsek za financije, prostorno uređenje i stambene poslove. A zahvaljujući rukovodstvu grada Istočno Sarajevo i rukovodstvu opštine Istočno Novo Sarajevo, u Principovom i Parku Velikana uređene su klackalice, stavljene nove dječje ljuljaške i zamijenjene česme. Zasađeno je ukrasno bilje kod crkve Svetog proroka Ilije u Lukama na Trebeviću, koja će u nedjelju, prvu po Ilindanu, proslaviti svoju krsnu slavu. U nastavku emisije govorimo o sportu. Dragana Đurđić, mlada košarkašica Igmana, učestvuje u kampu Srbija te zove koji se održava u Beogradu do 11. avgusta. Riječ je o kampu koji okuplja talentovane sportiste iz dijaspore sa ciljem sportske edukacije budućih profesionalnih sportista. Dragana je dobila poziv da bude jedna od 15 mladih košarkaša i košarkašica generacije 2008-2009. godište. Dejan Trapara, talentovani čuvar mreže željezničara, dobio je poziv selektora Admira Raščića za kamp u 17. reprezentacije BiH.
Dobre partije u timu sa Grbavice nisu prošle nezapaženo, pa je tako nakon pauze Trapara ponovo u reprezentativnom dresu. Kamp će se održati u trening centru u Zenici od 7. do 11. avgusta. Pred kraj emisije idemo do Vlasenice. Načelnik ove lokalne zajednice Miroslav Kraljević poručio je da niko ne može zaustaviti izgradnju ski centra igrišta, koji će, kako je istakao, biti otvoren u novembru ove godine. U ovom ski centru u toku su zemljani radovi, nakon čega će biti postavljena instalacija za vodu i struju, te početi uređenje ski staza. Kompleks ski centra, ukupne površine 546 hektara, pripada opštini Vlasenica, a Olimpijski centar Jahorina dobio je koncesiju na 30 godina. 3. april je istorijski dan za građane Vlasenice. Na sjednici Skupštine opštine jednoglasno je usvojena odluka o izgradnji sportsko-rekreativnog centra i igrišta. Na ovu odluku čekalo se nekoliko godina kako bi Vlasenica ponovo postala prepoznatljiva na turističkoj mapi zimskih sportsko-rekreativnih centara. 27. jun slavit će se kao dan početka radova na izgradnji ski staza, vikend naselja, hotela, žičara i gondola. Napravljen je razvojni projekat koji je detaljno razrađen po fazama i investicijama. Izgradnjom ski centra igrišta otvorit će se nova radna mjesta i donijeti perspektivu opštini Vlasenica i regiji Birač. Ovo je impresivno mega gradilište i levo i desno ispred iza nas. Kreće se sa posle završetka ovih zemljanih radova, posljednja instalacija za vodu, za struju, uređenje staza. A ovdje se kreće sa objektima koji idu u sastav Olimpijskog centra za njihove potrebe. Kako ovdje, tako i na samom početku, duž svih staza su aktivnosti. Vidite da su već postavljene žirafe, topovi za sneg, osnažavanje, rade se stope za posljednje ski lifta 607. Jednostavno, kad vidite se ovo, ponekad sami sad sobom pričate da li je to moguće, ali evo moguće je, kao što vidim ja, vidite vi i vidi čitav svet. I da vidi oni koji ne veruju u to, znači da smo tu gdje jesmo. I da je ovo nešto što će u novembru mjesecu biti otvoreno kao skijalište u sastavu Olimpijskog centra Jahorina. Činjenica da se puno toga uložilo, puno snage i energije. Nekada u julu mjesecu, 6. jula 2020. godine, Olimpijski centar Jahorina je dobio na koncesiju na 30 godina kompleks koji se zove ski centar igrišta, nekih 546 hektara površine ukupne, gdje je opština Vlasenica dobila svoje zadatke u dogovoru sa Olimpijskim centrom i sa vladom Republike Srpske, sa predsjednikom vlade, naravno sa predsjednikom Dodikom, sa svim ljudima koji su bili učesnici ovome dogovoru i naravno u realizaciji. Krenulo se, mi smo završili regulacijni plan prošle godine, ove godine je on verifikovan, završen kao takav i na osnovu svih tih planskih dokumenata i svega ono što smo i planirali. Ovo se radi i gradi na zadovoljstvo svih nas u Vlasenici, svih nas na regiji, istočnom delu Republike Srpske, čitave Republike Srpske, čitava ovog prostora, svih oni ljudi koji vole Republiku Srpsku, svih onima kojima je stalo do Republike Srpske. Prije izrade plana izvršena je analiza i valorizacija postojećih objekata u budućem centru igrišta. Najveći dio vlasničke strukture je u državnom posjedu. Planom prostorne organizacije predviđeno je da igrišta postanu sportsko-turistički centar sa svim pratećim sadržajima. Predviđena je zona skijališta, zona adrenalin parka, zona vikend objekata, zona hotela i poslovnih objekata, zona saobraćajnih površina. U najnižoj tački skijališta u blizini magistralnog puta predviđena je gradnja pratećih objekata. Ono što treba još reći da možda će se razočarati oni koji mrze Republiku Srpsku, koji mrze sve što mi radimo. Nažalost imamo takvih i u Vlasenici koji po našem mišljenju su instruisani od strane nekih drugih centara, da su dobili neke sitne pare, da žargonski rečeno kriju i kalju sve ono što je vredno, sve što je napravljeno. Njihovo razočarenje i svih njih koji mrze Republiku Srpsku, ovaj projekat će biti završen, u novembru će biti otvoreno skijalište. Činjenica također da su proteklih dana ta ista grupa ljudi koja ne želi razvoj našeg grada izašli tu na put u putnom pojasu koji pripada opštini Vlasenica, to je Republici Srpskoj, da zaustave izgradnju vodovoda, vodosnadbivanja sa izvorišta reke Jadar po našem projektu, po projektu Olimpijskog centra gdje voda treba da bude bukvalno i iznesena ili dovedena do samog vrha skijališta, najviše tačke i onda da bude vraćena u akumulaciju i da budu pokriveni svi objekti koji su planirani, znači da budu svi pokriveni sa vodom, vodosnadbeveni. Izašla grupa tih ljudi koji su bukvalno zaustavili izvođača radova na prostorima Gornjeg Zalukovika i tamo je bilo par ljudi
mještana sela, ali druga struktura ljudi došla sa strane i došla je do toga da su oni organizovano došli, orkestrirano, doveli su bijeljinsku televiziju, znači sve su vezali, nažalost, po mom mišljenju čak neki organi unutrašnji koji su bili u institucijama republičkih koji su sarađivali sa njima, su bili tamo i jednostavno došlo je do zastoja. Opština Vlasenica u dogovoru sa Olimpijskim centrom Jahorina obavila je razgovore sa svim licima kroz čije parcele prolazi vodovo za snadbijevanje cjelokupnog sistema na skijalištu igrišta. Ugovori su potpisani i ovjereni kod notara. Znači, mi smo potpisali te ugovore, dogovorili smo sa tim ljudima, ja sam tim ljudima rekao, obećao i to će biti ispoštovano. Sve ono što bude u putnom pojasu urađeno, bit će nadoknađeno, urađeno i taj put kompletan će biti asfaltiran. I ja kao načelnik opštine, neko ko predstavlja lokalnu zajednicu, neradovno je samo pričan sa ljudima koji su tu, a ne sa nekim strancima koji su instruisani, plaćeni ili šta već. Jednostavno, ja ću sutra ponovo vratiti policijskoj stanici, smatram da oni moraju da dođe svoj posao, da je neophodno radi u skladu sa zakonom, jer su svi parametri ispoštovani i činjenica da se omita, da kažem, državni projekat, projekat koji finansira Republika Srpska, opština Vlasenica, znači državni organi su umeteni od strane grupe građana, sutra policija ako to ne bude realizova. Ja imam poziv od strane građana Vlasenice, kojih je 99% koji žele da se završi ovaj projekat koji će izaći sutra, blokirat će bukvalno sve ulice u gradu, put, taj vodovod, a te koji su došli strane će poslati tamo negdje na drugu stranu. Znači, evo koristim priliku da pozovemo MUP od ministra do svih njih da oni završe svoj dio posla u skladu sa zakonom. Da se ta lica koja smetaju u posjedu, da se oni uklone, da se regularno nastavi raditi infrastruktura i taj vodovod. Ali ako ima određeni problema, ako oni smatraju su oštećeni, imaju tužioca, imaju organe pravosudne, neko ne rešava na taj način. Ali moja poruka je svima, znači niko nema tog živog ko će zaustaviti projekat razvoja opštine Vlasenica Republike Srpske. Treba naglasiti, kaže načelnik Kraljević, da sporne lokacije koje su bile predmet blokade puta su u državnom vlasništvu, odnosno u vlasništvu opštine Vlasenica. Uknjiženo 1/1 opštine Vlasenica, kompletan taj putni pojas, znači već sam rekao, kompletan taj pojas je opština Vlasenica, a ono što je bilo sporno na neki način, to su privatne parcele gdje u drugom dijelu prolazi ta trasa vodovoda, sa tim ljudima smo potpisali ugovore, verifikovali kod notara, znači nema nikakvih problema, nikakvih smetnji, jednostavno neko želi da, a to sam već rekao na početku, oni koji mrze Republiku Srpsku i mrze sve što je srpsko, bukvalno ovako. Znači, narod, ja, građanin to neće dozvoliti. Izgradnjom ski centra bit će upotpunjena ponuda Jahorine. Turisti će moći da uvrste posjetu ski centru igrišta prilikom dolaska ili odlaska sa Jahorine. Velika prednost je i strateški dobar položaj i blizina aerodroma Tuzla. Sa 120 dana skijanja u sezoni, ovo će biti ski centar idealan za dnevne i vikend turiste. Izgradnja kompletne infrastrukture sportsko-turističkog centra igrišta trajaće nekoliko godina. Prvi skijaši očekuju se početkom zimske sezone, a to je kraj novembra tekuće godine. Puls grada je završen. Ponovo smo sutra sa vama od 18:30. Ugodno večer.